sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Istraga ubistva tročlane porodice Đokić iz Aleksinca i dalje traje danonoćno. Iako MUP još ništa zvanično nije saopštio o ubicama, nezvanično se navodi da se polako steže obruč oko počinioca i onoga ko je tipovao njihovu likvidaciju. Jedna stvar koja ne ide u prilog istrazi je loše vreme, odnosno kiša, koja može da uništi tragove i dokaze ovog nezapamćenog zločina. Pre dva dana policija se opet vratila na mesto zločina i ponovo su stavili policijsku traku u potrazi za novim tragovima. Pretraživali su teren sa detektorima za metal, a nađene su i čaure iz kojih je pušteno u Đokiće. Teren se prema nezvaničnim informacijama i dalje pretražuje, obzirom da i dalje nije poznato da li su otac, majke i ćerka likvidirani na mestu na kom su pronađena njihova tela ili su ubijeni u automobilu. Problem će biti kiša koja će padati narednih desetak dana. U međuvremenu naložena je dodatna obdukcija tela, a kako se saznaje tim povodom nalazi još uvijek nisu stigli u Više javno tužilaštvo u Nišu, kom je predat ovaj slučaj. U okviru dodatne obdukcije naloženo je da se rade toksikološki nalazi, inače također se sumnja da je Đokić pucano iz neposredne blizine, a i dalje nije isključena mogućnost da jedan od pištolja korišćen prilikom ubistva, onaj koji je Goran imao, a čija prazna kutija pronađena prilikom pretresa porodičnog stana. Nije isključeno da su mu ga ubice otele i da im je upravo to oružje poslužilo za ubistvo.